godinama krize nismo nažalost bili u prilici da idemo tako intenzivno razvojno, ali smo kao pažljivi domaćini čuvali socijalnu sigurnost svakog stanovnika. Jednom riječju, radili smo ono što je bilo realno moguće. Ja znam da bi u takvim zapaljivim predizbornim govorima moglo da se priča što šta i što je karakteristika naših političkih protivnika, ali to nije karakteristika ni Demokratske partije socijalista, ni naše koalicije, pa dozvolite, niti moja lična osobina. Trudio sam se tokom svog perioda bavljenja politikom da politiku nipošto ne prezentujemo kao vještinu manipulisanja ljudima. Zbog toga je i moja obaveza da kada govorim o prošlosti pokušam da objektivno predstavim okolnosti u kojima smo došli do tih rezultata, a kada govorim o budućnosti da prognoziram ono što je objektivno moguće i da se zajedno sa timom koji će posle 14. raditi na implementaciji politike postaram da ispunimo ono što smo obećali. Da li kazati koju riječ o našim političkim konkurentima? Ovih dana tokom kampanje, i to sam učinio glasno, dakle, učestvujući na nekoj od konvencija, toga koliko su lideri Demokratskog fronta učinili da Crne Gore ne bude. Koliko su napora uložili i na briselskoj i na vašingtonskoj adresi i u Crnoj Gori samoj i u regionu i na beogradskoj adresi da mi ostanemo bez naše državne kuće. Sve što su radili u prethodnom periodu rezultiralo je gubitkom. Sve. Sve na čemu smo mi radili u prethodnom periodu rezultiralo je pobjedom. Kad smo čuvali mir, sačuvali smo ga. Kad smo čuvali multietnički sklad, sačuvali smo ga. Kad smo eliminisali ekonomsku zavisnost i neodrživost Crne Gore, eliminisali smo ga. Kada smo štitili Crnu Goru od NATO intervencije, zaštitili smo ga. Kada smo obnavljali nezavisnost, obnovili smo ga. Kada smo krenuli putem ka Evropi i ka NATO-u, doveli smo Crnu Goru u predvorje NATO-a i Evrope. Prema tome, poštovani prijatelji, rekao bih, izbor je veoma, veoma lak. Izbor je da li želite svoje povjerenje poklonite gubitnicima ili dobitnicima. Ja sam potpuno siguran da ne samo za nas koji smo ovdje, nego za ogromnu većinu ljudi u Crnoj Gori tu suštinske dileme nema. Naprijed Crna Goro. Koalicija Evropska Crna Gora. Milo Đukanović.